Gospodine Salihagiću, nalazimo se u parku koji je obnovljen, odnosno napravljen, da tako kažem, zahvaljujući vašoj inicijativi. U kampanji ste u kojoj pokazujete djela, a ne riječi. Šta je vaš prioritet za naredni mandat? Hvala prije svega što ste došli, što ste se zainteresovali za moj rad i kandidaturu. Pa krenuo bih ovako hronološki prije 4 godine kako sam uopšte i ušao u vijeće. Moja želja i intencija tada je bila da upravo ovo igralište na kojem sam ja se igrao, pohađao sam osnovnu školu Malta, a i cijeli život sam proveo na Dolac Malti, da se konačno obnovi. 30 godina se to nije desilo. I u naporima svojim općinskog načelnika i općinske službe smo uspjeli u tome. Drugi razlog zašto sam se tada kandidovao je bio razlog, ja sam magistar sam političkih nauka u Sarajevu na smjeru međunarodni odnosi i diplomatija i magistrirao sam na temu genocid u Srebrenici i ulog Evropske unije. Za svog ovoga 4-godišnjeg mandata pokrenuo sam projekat posjete svih osnovaca Srebrenici u kojoj se svake godine kroz stalnu stavku budžeta održava historijski čas za sve te osnovce. Zašto sam vam ovo rekao? Kako bi vam objasnio koje su moje namjere bile i da sam uspio svoje namjere ove primarne ostvariti. Tu je bilo još dosta nekih drugih projekata. Što se tiče narednog mandata, ako budem izabran od strane građana, što se tiče narednog mandata, u fokusu kapitalni projekti koje je započela prošla administracija, kao što su projekat Park Šume Hum, izgradnja rekreativno sportske zone Vinkoša Marlić, kao i dugo godina se čeka izgradnja tog spomenika poginulim borcima i šehidima na prostoru općine Novo Sarajevo. Šta listu Narodnog evropskog saveza čini drugačijom od drugih? Koliko ima mladih ljudi i kakav je program vaše stranke? Listu Narodnog evropskog saveza drugačije od drugih čini činjenica da je dosta ljudi koji se prvi put aktivno bave politikom. A što se tiče zastupljenosti mladih ljudi, mislim da je naša lista jedna od najmlađih na ovogodišnjim lokalnim izborima. Što se tiče samog programa, ja ću vam onako opširno reći da smo se fokusirali na sigurnost u općini, razvoj infrastrukture, socijalnu zaštitu, brigu o borcima i njihovim porodicama i u narednim danima kroz naš materijal ćemo upoznat podrobnije građane kako je to sve tematski razrađeno do detalja. Kako biste ocijenili rad načelnika aktuelnog i općinskog vijeća u posljednje 4 godine? Novo Sarajevo je ostalo nekako izolirano od ostatka kantona Sarajevo. Šta se zapravo dešava? Nezahvalno je pričati o onome gdje ste imali samu ulogu u vijeću, ali reću za rad općinskog načelnika Hasana Tanovića da je on mnogo bolji od one slike koja se percepira i koja se stvorila u javnom mnijenju. Zašto to kažem? Kažem da dosta projekata i stvari koje je urađen nije na pravi način prezentovano u javnosti. I činjenica, evo, prije nekoliko dana izašli smo da je općina Novo Sarajevo druga općina po ostvarenim, tako reći, obećanjima. Što znači da ipak to nije tako sve loše s te strane bilo. Ona strana koja je loša, mislim da općinski načelnik Hasan Tanović sa političkim strankama koje su ga dovele na poziciju načelnika nije uspio da napravi zajednički dogovor kako bi to sve funkcionisalo. Sve je na kraju da kulminiralo kad je SDP učestvovao u smjenama predsjedavajućeg iz naše stranke i do predsjedavajućeg iz Naroda i pravde, što je pokazatelj nefunkcionalnosti u tom momentu trojke. Mislim da su i predsjedavajući i do predsjedavajući radili sasvim svoj dobar, radili dobro svoj posao i da su težili da vijeće bude nezavisno od kabineta načelnika. Narodni evropski savez je pružio podršku Muameru Bandiću. Nekako je to bilo očekivano s obzirom da su NES i stranka za BiH pokazale veliku dosljednost i principe i da nisu ušle u vlast na federalnom i državnom nivou. Tada je pogažen ustav i volja jednog naroda. Koliko očekujete da će građani cijeniti te poteze kako NES-a, tako i stranke za BiH? Hvala, odlično pitanje vam je na mjestu. Što se tiče podrške Muameru Bandiću, ona je došla nekako prirodnim putem,
i gledali smo da to da na čelo opštine pokušamo pomoći da dođe najkompetentnija osoba u ovome momentu. Mislimo da Muamer Bandić ima sve predispozicije da ovu opštinu vodi ka progresu koji je neophodan građanima opštine Novo Sarajevo. Moram biti iskren s vama, nismo gledali iz koje političke partije dolazi Muamer Bandić, jer sve četiri stranke koje su podržale Muamera Bandića njegovu ličnost i njega trenutno doživljavaju kao svog kandidata i dajemo mu punu podršku bez gledanja iz koje stranke dolazi. Što se tiče dešavanja na federalnoj vlasti, moram da kažem da su, kad kažem mi, Nesi stranka za BiH, su napravili jedan kuriozitet da se odbije fotelje i sve što nudi takva pozicija, zato što smo se odlučili da vodimo državotvornu politiku i da ne pristanemo na neke oktroirane stvari koje su nametnute. Što se tiče birača, da li će to cijeniti, to je jedno pitanje koje ne možemo sa sigurnošću odgovoriti, ali ono što mislim da građani kad krenu na birališta taj dan će imati u podsvijesti sva dešavanja koja se dešavala i da će ipak dati podršku strankama, partijama koje su u jedan period odlučile stati odvažno i snažno na branik ove države. Šta je u Novom Sarajevu u ovom trenutku najpotrebnije? U ovom trenutku u općini Novo Sarajevo je najpotrebnija stabilizacija općine Novo Sarajevo, rješavanje cijele te političke krize koja je poprilično opteretila sve stanovnike 3 godine, a možemo sa sigurnošću to potvrditi. I mislim da sa tom političkom stabilnost koja bi došla, onda je potrebno ići ka kapitalnim infrastrukturnim projektima koje sam naveo. To je projekat Park Šume Hum, izgradnja sportsko-rekreativne centra Vinkoša Marlić, izgradnja centralnog spomenika šehidima i poginulim borcima na prostoru općine Novo Sarajevo i ono s čime se trebamo sigurno zabaviti, vidite i oko nas, a vidite i iza, to je komunalna higijena i čistoća. U planu je da se javno preduzeće ONSA počne malo više baviti sa tom problematikom, onako kao što u Novom Gradu imamo javno preduzeće Loko. Za kraj, šta očekujete nakon 6. oktobra? Nakon 6. oktobra čekat ćemo rezultate da se našalim ovim putem. Nakon 6. oktobra, bez šale, očekujem da kogod bio načelnik, kogod bio činio to vijeće, imam želju da se uspostavi jedna politička zdrava klima koja će iznjedriti sve ove projekte koji su u interesu samih građana i nas svih samih.